Aplauz za Davorina Živkovića. Zoran Bejta iz Požarevca na grlu Cijana. Broj učešća 13. 2 put drugi i 4 puta treći. Zanimanje radnik, u posljednjim učešćima skoro da je uvek u plasmanu. Aplauz i za ovog viteza. Pozdravimo i viteza Marka Milenkovića iz Požarevca na grlu Neval. Broj učešća 6. 2 put drugi. Zanimanje radnik, mlad, perspektivan, buduća nada Višeboja. Aplauz za Marka Milenkovića. Dušan Janković iz Požarevca na grlu Temuđin. Broj učešća 6. Za sada bez plasmana. Zanimanje student. Ima dobar rezultat u kvalifikacijama, tako da se od njega očekuje i dobar plasman. Mališa Vujčić iz Požarevca na grlu Pikolodance. Broj učešća 15. Ušao u krug vitezova sa jednim prvim mestom. Zanimanje radnik, prvi učesnik koji je oborio rekord sa 15 poena. Aplauz za ovog viteza. Nenad Anđelić iz Požarevca na grlu Šestakov. Broj učešća 2. Učenik, debitant, naravno bez plasmana. Želimo mu da se što pre upiše u listu najboljih. Pozdrav i aplauz za ovog mladog učesnika. Vojin Mirković iz Požarevca na grlu Dženej. Broj učešća 27. Plasmani, jednom prvi, 2 put drugi i 3 put treći. Zanimanje automehaničar, jedan je od iskusnih takmičara. Pozdravimo ga! Zoran Verzić iz Požarevca na grlu Teodor, broj učešća 25. Jedan je od najiskusnijih takmičara za sada, bez plasmana. Zanimanje veterinarski tehničar, ali skoro da je uvek u plasmanu i u finalu. Slađan Mladenović iz Požarevca na grlu Norijega, broj učešća 21. Jednom prvi, 2 put drugi, 3 put treći. Zanimanje radnik u konjičkom društvu Knez Mihajlo. Svrstava se u dobre takmičare. Boban Janićijević iz Požarevca na grlu Garden Board, broj učešća 11. Jednom se okitio purpurnim plaštom viteza. Zanimanje radnik. Jedna titula ga lepo krasi. Ohrabrimo ga aplauzom. Predrag Jovanović iz Sirakova na grlu Merlin, broj učešća 9. 2 put drugi. Zanimanje privatni preduzetnik, svrstava se u dobrog takmičara.